Ovde danas hoćemo da izvršimo zabranu sječe na ataru mjesne zajednice Velika zvano Mječmište. Oni prolaze preko moje parcele koja je 273 metra od asfalta do Čakorskog potoka. Ja ne dozvoljavam da se to radi više preko moje zemlje. On je ovdje godinama, Pelagić i tako. On je ovdje kao 20 godina. Ne, 30 godina. 30 godina, otkako je Milo, ne, bio mu je Vešović 5 godina prije njega. Pa je Vešović u zatvor otišao 5 godina, ovaj bi trebao 50. Yes. Do kraja života. On je ovdje pljačkao, evo, 25 godina. Koliko i koliko. Opština Plav treba da uplati mjesnoj zajednici Velika, jer ovo su naše šume, naših očeva, djedova i svija. Ne bi više ništa rekao, samo da mi niko ne dira danas blokadu ovoga puta. Ko mi bude tako, kao da mi je udario na porodicu. Oni su pod koncesiju dobili da uzmu kao sušike. Te sušike nisu sušike, nego 2000 kubika najbolje građe. 30 punih godina ja sam bez ljeba, a neko nosi po 10.000 kubika godišnje. Da je siroma, gradi kućicu, ode u Šumsko, traži građu da pokrije kuću. Njemu se ne da, nego ga tjeraju, ajde idi u Berane, kupi građu u Berane, povoljnije ti je nego kod nas. Tome je siromahu, 58 eura se kaže da je cijena, a ovdje se daje građa koncesionaru za 13 do 15 eura. Ali Milo je dao samo da rade tri čovjeka u Crnu Goru, mi ostali gledamo. Organizovali smo se i napravili odbor da suzbijemo kriminal šumske mafije u Plavu. Problem je, gledaj, što su svi u Plavu i okolini Plava ostali bez posla. I nemamo djeci leba. Da je građanin siroma u Plavu ili i okolini ne može da dobije da pokrije svoju kuću. Ništa. A ovdje se daje od 14 cifra do 30.000 kubika treba da se posjeće šta u Mječmište, šta ovdje. Ovaj, izvlači se šuma bez doznake. Bez čekića. Niđe nema čekića. Neđe neka pločica i to je sve. Izbori su bili i daje odmah poslije izbora da se još ovo što je ostalo. Da se još ovo što je ostalo da se pokrade i da je... Dok ne dođe nova vlada. Ja. Znači mi... Šta Plavska opština i građani Plava dobijaju od tih? Ništa. Vrlo mali procenat. Ni malo ništa. Smatram da je ovo lijepo da vide građani Crne Gore šta se radi. Kogod je... Šumska mafija. Kogod je DPS-u pokoran i ko daje za DPS, on može da uzme koncesije. Mi ne možemo da uzmemo koncesije. Hoćete li vi dozvoliti da se ova šuma odavde iznese? Ne. Ne. Ne, branit ćemo životom. Znači, po cijenu života da ćemo ostaviti ovdje, mi moramo da osporimo ovdje. Koja je razlika u cijenama kad hoće građani Plava da uzme koncesiju, a razlika je, u ovome do 20 eura, a ovdje 50 eura. Ovo je šumska. Samo šumska mafija i borimo se samo protiv nje. Zato što nemamo mi šta da radimo. Jer mi smo totalno ugroženi, nemamo šta da radimo, nemamo prihoda nikakoga. Ja imam 6 djece, dječjeg dodatka u Crnu ne postoji, nema. Znači treba djeci, treba manje još djeci obezbijeti neke uslove za život. Mi ne možemo da dobijemo, ja sam bio za DPS, opet kažem. Ali mi ne možemo da dobijemo 3 čovjeka koji dobiju tu koncesiju u Crnu Goru. Zbog čega oni dobiju koncesiju? Oni dobiju zato što su povezani gore sa vladom. Namještaju se koncesije. Pa 3 čovjeka kad uzibaju. Kako? Znači to je namještanje. A mi ćemo pokušati sa građanima, razumiješ, Plava, Murine, Velike i svim ostalijima, da ove koncesije dodijele narodu, da se više ne daju 3 čovjeka koji imaju po 30-40 kamiona
i po jedno dijete u kući, a mi imamo po šestoro i petoro i troje i sedmoro, mi ne možemo da dobijemo, ne možemo da radimo. Znači, 27 godina sam radio u Njemačku u šumarstvu, ovo nije se nikad vidio u životu do ove rede, samo postoji u ovoj Crnoj Gori, ovo mi nije jasno. 508. Jer, vidi, nije sreće da se jedan čovjek bogati, a drugi da gledaju. Ođe. Nego svi da radimo zajedno, da stvaramo zajedno i da imamo, da imaju naša djeca da žive. Ali koncesionarima se daje za 15 eura, za 18 eura, građanima može da dođe, ni do 50 eura može dođe do njih. Znači, vi ćete da kažete da ste vi diskriminisani. Jeste. Mi nemamo ništa. Nemamo ništa. Svi izvlačenjem ove šume se žuri za to što vlada DPS-a izgubila je na izbore i treba da preduzme nova vlada, zbog toga grabaju. Ne može više. Dosta je. 31 godinu... Dosta je bilo. Dosta je bilo.